Više od 20 godina muzej Ponišalj organizuje konkurs fotografije pod nazivom Ne briga o kulturnom nasleđu. Novi poziv otvoren je juče i traje do 3. maja. Fotografije učesnici mogu poslati na mail muzejpirot@gmail.com. Naravno, ovo je tradicionalni konkurs i većina ljudi je zapravo već upoznata dosta dobro sa konkursom. Najbolji učesnici, odnosno najbolji fotografi će biti, odnosno fotografije najboljih fotografa bit će izložene podno naše pirotske tvrđave Kale. To će biti 16. maja u okviru manifestacije Muzeji za 10. Znači imamo nekih mesec dana da prikupimo i da se ljudi jave, pošalju svoje fotografije. Fotografije treba da budu vezane, odnosno da budu vezane za materijalno i nematerijalno kulturno nasljeđe, određene spomenike, za ono što je dobro, ali i ono što nije dobro. Stručni žiri biraće najbolje. 3 prvoplasirana učesnika dobit će novčane nagrade, a najuspešnije fotografije biti prikazane na izložbi koja će biti prvi put organizovana na otvorenom, podno zidina Momčilovog grada, i to u sklopu još jedne tradicionalne manifestacije Muzej za 10. Će ovog puta tradicionalna manifestacija obuhvatiti i našu izložbu Ne briga o kulturnom nasljeđu, ali i Evropsku noć muzeja koja se organizuje 13. maja. A u sklopu Evropske noći muzeja bit će reći o Pirotskom kačkavalju kao takođe našoj baštini između ostalog. Bit će organizovana prezentacija ili promocija filma koji smo snimili još 2020. u koroni u produkciji našeg muzeja, ali nismo stigli da to lepo prezentujemo publici, tako da će to biti jedinstvena prilika da vide naš film Mlečni put o Pirotskom kačkavalju, odnosno o izradi kačkavalja u kućnim uslovima. Biće i prezentacija o kačkavalju, takođe učešće su najavili i učenici škole Dragutin Gostuški muzičke škole koji će biti naši gosti. Muzej Ponišavlje na ovoj manifestaciji učestvuje od samog početka, a treba istaći da je 2017. godine zaslužio nagradu Muzej za 10 kao jedan od najuspešnijih učesnika ove republičke manifestacije.